klanjanja noćnog namaza, da čovjek klanja noćni namaz. Poznato nam je iz brojnih vjerodostojnih hadisa kod imama Muslima i drugih da je noćni namaz najbolji namaz nakon obaveznih namaza. Da je noćni namaz najbolji namaz nakon obaveznih namaza. Kada je upitan Allahov poslanika alejhi salam o tim namazima, najboljim nakon obaveznih namaza rekao je as-salatu fi jawfil lejl. Namaz u dubokoj noći. Namaz koji je skriven. Pa Ibn Ređeb el-Hambeli i mnogi drugi kažu zašto je to najvrijedniji namaz upravo zbog ovoga što je skriven. Upravo sunneti sabahski, podnevski, akšamski, jacijski nisu toliko skriveni. Vidite tvoja žena, vidite tvoja djeca, ustaju i oni klanjaju. Ali noćni namaz možeš sakriti od svakoga. Od svojih ukućana možeš sakriti. Da te ne vidi, da obaviš.